Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za BP starog 63 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. Sumnja se je da je napao suprugu i pretio joj. BP će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Osumnjičenom su odmah izrečene i obe hitne mere o privremenom udaljenju iz stana i zabrani kontaktiranja oštećene. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je danas ambasadora Ruske Federacije Aleksandra Čepurina sa kojim je razgovarao o daljim koracima za unapređenje saradnje dveju zemalja. Predsednik Vučić i ambasador Čepurin izrazili su zadovoljstvo nivoom političkog dijaloga i napretkom ekonomskih veza Srbije i Rusije, posebno povećanjem trgovinske razmene u ovoj godini. Dvojica sagovornika su konstatovali i značajan napredak vojne i vojno-tehničke saradnje dveju zemalja, istakavši da isporuka ruskih MIG-ova 29 srpskoj vojsci predstavlja veliki doprinos zaštiti regionalne stabilnosti i održavanja mira na Balkanu. Predsednik Vučić razgovarao je danas i sa ambasadorima Izraela i Japana, izrazio je zadovoljstvo povećanjem izraelskih investicija u Srbiji, posebno u oblasti građevinarstva. Ambasadorka Fisher Kam je istakla da je razvoj ekonomske saradnje sa Srbijom u vrhu prioriteta za Izrael. U razgovoru sa ambasadorom Japana Đuichi Takaharu, kojeg je Vučić primio u oproštajnu posetu, dvojica sagovornika su izrazila zadovoljstvo povećanim interesom kompanije iz Japana za uslove ulaganja u Srbiji, što je rezultiralo većim brojem japanskih investicija u srpsku privredu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas privredno-političku delegaciju Američke savezne države Maryland, koja predvođena državnim sekretarom Johnom Voben Smithom u okviru višednevne posete Srbiji boravi u Novom Sadu. Na sastanku su istaknute mogućnosti za uspostavljanje saradnje u sektoru zaštite životne sredine te predstavljeni investicioni potencijali i projekti u toj oblasti. Mirović je naglasio da je direktno ulaganje u zaštitu životne sredine važno pitanje za Srbiju i pokrajinu Vojvodinu, jer je to oblast u kojoj se pripremaju projekti i traže fondovi i partneri u različitim modelima saradnje. Predsednik Mirović i državni sekretar Robin Smith istakli su zajednički interes da se sa predstavnicima poslovne zajednice iz autonomne pokrajine Vojvodine i Marylanda prepoznaju razvojne tačke, gde se mogu razviti različiti modeli saradnje i preuzeti dobre iskustva u sektoru prerade otpadnih voda, komunalnog otpada i drugim segmentima zaštite životne sredine. Klinika za hematologiju Kliničkog centra Srbije dobila je centar za transplantaciju koštane srži, što će omogućiti da se i u Kliničkom centru Srbije obavljaju transplantacije matičnih ćelija kod teško obolelih hematoloških pacijenata. U centar je uloženo oko 90 miliona dinara, a Klinički centar Srbije će tako postati treća zdravstvena ustanova u Srbiji u kojoj se radi takva intervencija. U okviru projekta Imam pravo na zaštitu, koji Centar za socijalni rad Stara Pazova sprovodi uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, u saradnji sa Domom zdravlja, policijom i tužilaštvom, danas je počeo drugi ciklus tribina. U prvom ciklusu tribina, koje su održane u Staroj i Novoj Pazovi, Golubincima, Vojki i Novim Banovcima, akcenat je bio na novom zakonu o sprečavanju nasilja u porodici. Drugi ciklus je posvećen načinima osnaživanja žrtava nasilja u porodici. Najčešće žrtve porodičnog nasilja, koje predstavlja jedan od najkompleksnijih oblika ugrožavanja ljudskih prava, su žene. Da bi se sprečilo nasilje nad ženama, potrebno je da žena bude informisana o svojim pravima, da ima podršku i osnaživanje da istraje na svom putu izlaska iz nasilja. Pored centara za socijalni rad, zdravstvo je značajna komponenta za pomoć ženi, njeno uključivanje u mrežu institucija i promenu statusa javnog mišljenja o nasilju. Ekonomska zavisnost žena najčešći je uzrok zašto žene ostaju uz nasilnika, zato je ekonomsko osnaživanje žrtava nasilja ključni način rešavanja problema i posledica nasilja u porodici. Na izložbi u holu pozorišta u Staroj Pazovi od sinoće sa 24 rada predstavlja 11 slikara članova likovne sekcije pri mesnom odboru Matice Slovačke iz Kulpina. Sekcija postoji već 20 godina i okuplja slikare amatere. Prateći njihov razvoj od osnivanja, Vladimir Valenčik, likovni kritičar, primećuje napredak u njihovim radovima koji obogaćuju likovnu scenu Slovaka u Vojvodini. Primetna je ekspanzija likovnih stvaralaca, što je dobro, naglasio je Valenčik otvarajući izložbu. Najviše je izloženih radova predsednika grupe Vladimira Grnje, sveštenika iz ovog mesta, koji portretom Martina Lutera daje svoj doprinos obeležavanju 500 godina reformacije. I sutra pretežno sunčano i toplo, minimalna 12, maksimalna dnevna 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program. Prijetno!